Ljubitelji sporta, dobrodošli u 15. izdanje sportskog pregleda o dešavanjima u sportu opštine Čajetina, koji priprema ekipa portala Zlatibor Press. Košarkaši Zlatibora na korak su od osvajanja titule prvaka Košarkaške lige Srbije sa 15 uzastopnih pobjeda u ovom takmičenju. Prethodna dva trijumfa ostvarana su na dva teška gostovanja u derbijima protiv Slobode i Mladosti. U naredne dve utakmice Zlatibor će igrati pred domaćom publikom u Čajetini protiv Dunava i Sloge pred odlazak na peti turnir ABA 2 lige u Mostaru. Da je najbolji tim u ligi, Zlatibor je dokazao nizom od 15 pobjeda, a i formalno je došao na prvo mjesto sa trijumfima u prethodnih 7 dana. Sve to sa oslabljenim sastavom zbog povreda, pa je trener Strajin Nedović ovako označio partije svojih igrača. Mislim da je ovo već poredi sa nekim naučno fantastičnim stvarima. Najprije lokalni derbi sa Slobodom u Užicu tradicionalno doneo uzbuđenja, a Čajetinci su se revanširali za poraz na domaćem terenu u prvom delu sezone. Sjajan meč odigrao je kapiten Dušan Kutlešić, koji je sa 31 poenom predvodio saigrače protiv bivšeg kluba, a u finišu utakmice najbolje je odigrao Nemanja Protić, koji je ubacio 9 poena. Ipak, meč je počeo teškom povredom Vuka Jovanovića, koji se tako pridružio Laquintonu Rosu, Lazaru Joksimoviću i Bogdanu Vesoviću, koji također odsustvuju. Sa tako skraćenom rotacijom Zlatibor je pobedio i prošlogodišnjeg šampiona KLS-a Mladost u Zemunu, sa najboljom partijom Kutlešića, koji je postigao 35 poena. U efikasnoj utakmici sa 100 ubačenih poena svaki igrač je dao svoj doprinos. Mislim da je ekipa u jednom neverovatnom ritmu, bez obzira na fond igrača sa kojim raspolažemo i da igra možda, ne možda, nego sada sam i siguran i to smo dobili potvrde od svih ostalih i ekipa i stručnih štabova da trenutno možda igramo najbolju košarku ligi. Mislim da u tom ritmu treba da nastavimo i da polako, korak po korak idemo do istorijskog uspjeha i osvajanja košarkaške lige Srbije. Pred Zlatiborom su sada dve utakmice pred domaćom publikom, najprije u sredu od 18 časova protiv Dunava, kojem je svaka pobjeda važna u borbi za opstanak, a u sastavu ima nekoliko mladih igrača na pozajmici iz Partizana. Potom se u subotu od 18.30 časova igra protiv Sloge, koja je na drugom mjestu sa 17 pobjeda i eventualnim trijumfom bi se isključila iz borbe za prvo mjesto. Na pet utakmica do kraja mi imamo prelepu situaciju da nam trebaju dve pobjede i sa te dve pobjede mi teoretski osiguravamo prvo mjesto u Košarkaškoj ligi Srbije i osvajanje trofeja i pehara i postizanje našeg najvećeg uspjeha. Sigurno ta utakmica, pogotovo sutra protiv Dunava, koji je u jednom naletu koji je pre 7 dana pobedio Slogu u Kraljevu, koja je naš glavni favorit za sam vrh tabele, neće sigurno biti laka i vrlo su teške te utakmice koje su napred malte ne pobeđene. Ali mislim da sa ovakvim ritmom, sa ovakvom igrom, sa ovakvim napadačkim raspoloženjem i šuterskim raspoloženjem, mislim da ćemo pobediti tu utakmicu protiv Dunava sutra. Ja bih ovom prilikom pozvao da navijače da u što većem broju dođu, da pogotovo evo sutra, sreda u 18 časova protiv ekipe Dunava, da nam daju još jednu podršku i da polako se spremamo za utakmicu u subotu protiv Slogije, derbi lige, gdje ćemo, nadam se, možda i u jednoj, nakon pobjede protiv Dunava, ako uspijemo da pobjedimo Dunav, u jednoj možda i svečanijoj atmosferi, u subotu u 6:30 protiv Slogije doći do još jedne pobjede i zajedno sa nadam se, punom halom, kao što sam rekao, u nekoj možda i svečanoj atmosferi proslaviti i tri kola pre kraja osvajanja Košarkaške lige Srbije. Posle dva domaćinstva kojima se može gotovo osigurati titula u Admiral Bet Košarkaškoj ligi Srbije, slijedi odlazak u Mostar na peti turnir ABA 2 lige, gdje će Zlatibor protiv Lovćena, Sutjeske i MZT-a napasti novi plasman u play-off. Posle pobjede nad liderom takmičenja Inđijom, fudbaleri Zlatibora će odigrati drugi uzastopni meč kao domaćini u Priboju. Pred čajetinskim timom je težak raspored u narednih mjesec dana zbog nadoknade odloženih mečeva, a teško je organizovati treninge zbog snijega na Švajcariji. Fudbalski klub Zlatibor je u teškom periodu u organizacionom smislu jer je zbog snijega nemoguće raditi na stadionu Švajcarija. Posle priprema koje su zahvaljujući prijateljima, sponzorima i opštini Čajetina sprovedene u Budvi i Igalu, ekipu je ponovo sačekao snijeg, pa su tako odložene utakmice koje je trebalo da budu odigrane na domaćem terenu u Užicu, ali i gostovanje u Ivanjici.
U međuvremenu klub je morao da pronađe alternativu za trening na terenima u selima Glumač i Mokra Gora, ali pred utakmice na iznuđenom domaćinskom terenu u Priboju treniralo se u Prijepolju. Sve što smo radili, morali smo posle da improvizujemo i tako iz nekog polu rada, tako da kažem, otišli smo na prvo kolo u Loznicu gde smo poraženi. Naravno, to nije opravdanje, loše smo odigrali tu utakmicu i onda nas je dočekao dugi sneg, na koji stvarno to su neke vanredne okolnosti na koje niko ne može da utiče i niko nije kriv zbog toga. I onda smo tako prinuđeni bili, znači da odlažemo tu utakmicu sa Radom, jer je u međuvremenu i Užicu pao sneg, tako da nije moglo ni tamo da se igra. Zatim je došla nedelja kad smo trebali da igramo sa Javorom, pa i u Ivanjici pao sneg, pa i tamo odloženo. Tako da su to eto neke okolnosti na koje ne možete da utičete. Mi smo pokušali da se snađemo, rukovodstvo ulaže ogromne napore koji iziskuju ogromne i troškove i stvarno neko vanredno stanje da odlazimo na neke terene, a u Zlatiborskom okrugu je malo fudbalskih terena gde može jedna profesionalna ekipa da trenira. I pored teške organizacije i poraza u prvom kolu prolećnog dela od Loznice, Zlatibor je uspeo da savlada ekipu Inđije, lidera drugoligaškog ranga sa 1-0 golom Marka Jeremića. I nadoknada zaostalog meča protiv Rada se igra u Priboju u sredu o 13 časova, a predstava protiv najboljeg tima prve lige donosi optimizam. Inđija je ekipa koja položena tabeli govori da su najkvalitetnija ekipa u ligi, klub kao klub je izuzetno organizovan i mi smo znali da nas čeka teška utakmica i jednostavno ušli smo u utakmicu onako kako nama odgovara, ne njima, sa jednom pre svega disciplinovanom igrom na svakom delu terena. Nismo im dali da oni razviju igru, pas igru po kojoj su oni poznati, taj teren koji je u Priboju više, mislim, nama odgovarao. Mislim da smo onako baš odigrali mušku utakmicu. Ja čestitam mojim igračima koji su naravno najzaslužniji za to što se desilo, da su odgovorili na sve ono što smo se dogovorili i mislim da je to neki recept kako Zlatibor treba da igra. Pre svega mi imamo dosta mladu ekipu, imamo ekipu koja mora da igra na svoj kvalitet, a taj kvalitet je pre svega ta agresivna igra, borbena igra, tranzicija brze polukontre i kontre i mislim da je to i recept za neke naredne utakmice u prvenstvu da možemo da dođemo do zacrtanog cilja. Moram da kažem stvarno da odam zahvalnost ljudima iz Priboja i iz Prijepolja koji su nam ustupili teren za trening pre tu utakmicu, kao i fudbalskom klubu FAB za samu utakmicu. I taj nekako ta pozitivna atmosfera i ta energija nam je bila baš onako potrebna i dočekali smo lidera, odigrali jednu mušku pravu utakmicu, uspeli da zabeležimo veoma vrednu pobedu. Klub je uspeo da zadrži većinu igračkog kadra iz jesenje polusezone, a trener Jovanović je zadovoljan kako se Novajlije uklapaju sa ciljem da se kroz timsku igru dolazi do rezultata. Sa trenutno dve utakmice manje, Zlatibor je na 13. mestu sa 28 bodova, a isti broj sa utakmicom više osvojuje naredni protivnik Rad. U sljedećem 26. kolu Četinci gostuju Žarku, a predstoji im težak ritam sa 8 mečeva u kratkom roku. Futsaleri Zlatibora izgubili su od MB Namenske sa 8-7 u 11. kolu regionalne lige Zapad na domaćem terenu u Čajetini. Još jedan veoma uzbudljiv derbi je odigran u Čajetinskoj dvorani, ali je Zlatibor doživeo drugi uzastopni poraz, a ukupno treći u sezoni. Ovim porazom Zlatibor je pao na drugo mjesto, a u sljedećem kolu gostuju ekipi PP 192 u Prijepolju. Još jedan veoma uzbudljiv derbi je odigran u Čajetinskoj dvorani, ali je Zlatibor doživeo drugi uzastopni poraz, a ukupno treći u sezoni. Ekipa Ratka Nestorovića je dobro počela meč i povela sa 2-0, ali je usledio odgovor ekipe iz Lučana koji vezuju 5 golova. Na 8 minuta do kraja Namenska je povela sa 8-3, da bi nošeni podrškom publike domaći prišli na 8-7. Ipak u posljednja 4 minuta gosti su uspjeli da se odbrane i sačuvaju pobedu vrednu prvog mesta. Strelci za Zlatibor po dva puta su bili Nemanja Kutlešić, Mihajlo Vujović i Dejan Filipović, a jednom se upisao Luka Despić. Utakmica za infarkt, što bi se reklo. Poveli smo 2-0, imali smo šansu za 3-0, međutim gosti su brzo iznačili na 2-2, poslije smo imali šansu za 3-2 da pobedemo, ali sve se okrenulo protiv nas. Brzo smo izašli sa falovima, imali su dva penala. Otišli su posle na nevisok rezultat, što je se teško vratiti protiv ovakve ekipe. Veli smo utakmicu, pa to je naša igra, to su naši brzi golovi, jake odbrane. Poveli smo utakmicu u neizvestnost, falio nam jedan gol iznačenja, imali smo golman im je dobro branio, ali je upak
kvalitetna ekipa. Čestitke mojim igračima na stvarno velikoj borbi. Oslabljeni smo bili za dva, mogu slobodno reći, najbolje igrača, ali čestitke moje ekipi, borili su se stvarno i čestitke ekipi Namenske na pobjedi. Zlatibor ostaje na drugom mjestu tabele sa 22 boda, dok se Namenska odvojila na 27 osvojenih bodova i sa velikim je šansama da uđe u viši rang. Fenomenalni, zahvalio bi se svojim momcima i ovdje ekipi Čajetine na gostoprimstvu. Stvarno je bila utakmica vrhunska i pravi derbi, publika je bila sasvim korektna. Mi smo odradili dve veoma teške prepreke, smo prešli prošlo kolo sa Sjenicom, sada sa Zlatiborom. I dokaza ne smemo da se opustimo je baš ovo malo prije što smo vodili 5 razlike i doveli smo finiš utakmice u problem da je bilo neizvjesno do samog kraja. Čestitam stvarno ekipi iz Zlatibora, igraju ljudi na gol više, korektno je sve bilo i želio bih da čestitam svojim momcima još jednom. Na trećem mjestu je Sjenica sa bodom manje od Čajetinaca. Kao druga šansa za Zlatibor ostaje baraž sa drugoplasiranom ekipom iz grupe B i ekipom iz višeg ranga. U narednom kolu na programu je gostovanje ekipi PP192 sa kojom se jesenas odigralo nerešeno 5-5 i koja zaostaje 3 boda. Odbojkašice Zlatibora pobedile su ekipu gimnazijalca sa 3-0 u 17. kolu prve B lige na gostovanju. Čajetinske igračice su došle do 14. pobjede u sezoni sa kojom su na trećem mjestu tabele. Ekipa koju vodi trener Stanko Brašanac je na ovom meču u Kraljevu bila favorit i triumfovala po setovima 21-25, 13-25, 12-25. Gimnazijalac je tako doživio 14. poraz u sezoni i ostaje na pretposljednjem mjestu na tabeli. Da podsjetim, ovo je bila prva utakmica posle pauze zbog Kupa Srbije. U narednom kolu čajetinski tim dočekuje ekipu Smeč 5 iz Kragujevca u petak u sportskoj dvorani u Čajetini o 20 časova. Na Tić polju održano je prvenstvo Srbije u nordijskom skijanju na disciplinama distanca i sprint sa skoro 100 učesnika iz zemlje i okruženja u organizaciji Smučarskog kluba Zlatibor. Tom prilikom predsjednik Smučarskog kluba Zlatibor Darko Đurović najavio izgradnju nordijskog centra na Tić polju. Takmičarska sezona na Zlatiboru, tradicionalno dobrom domaćinu smučarskih trka, zaokružena je prvenstvom Srbije u organizaciji Smučarskog kluba Zlatibor. Velika količina snežnih padavina omogućila je dobre uslove za takmičenje na Tić polju, gdje se okupilo 97 učesnika na dvodnevnom prvenstvu iz 7 klubova iz Srbije i Bosne i Hercegovine, ali i Argentine. Upravo je Argentinac Mateo Suma pobedio u oba dana u seniorskoj konkurenciji kod muškaraca. Kod dama je ulogu favorita opravdala reprezentativka Anja Ilić, koja ulazi u završnu fazu Balkan Kupa. Osvarila sam dvije pobjede, jako sam zadovoljna. Trenutno se pripremam za finalne trke Balkan Kupa u Rumuniji i Turskoj, gdje se nadam prvom mjestu, tako da je to neki glavni cilj ove sezone. Pa posle tog poraza što nisam otišla na olimpijske igre, ovo sam napravila sebi kao glavni cilj i glavnu motivaciju za kraj sezone. Ta pobjeda na Balkan Kupu je nešto što nikad niko u Srbiji nije uradio, tako da to mi je neka velika motivacija. Godinu sam totalno pomladila reprezentaciju i ono negdje što je meni u planu bilo početkom sezone, mislim da sam ostvarila. Imamo nevjerojatne rezultate Andrije Tošića i Lamije Salihagić koji su pobjedili na svakom Balkan Kupu, što do sad ni jedna zemlja nikad nije uradila. Opet tu su neki koji su blizu njih, onaj kojih također ja mogu u budućnosti da računam. Sigurno da sljedeće godine imamo svjetsko prvenstvo u Sloveniji i možete da očekujete da će biti dosta naših takmičara na spisku. Tokom dva dana vozile su se trke u kategoriji cicibana, pionira i omladinaca, i to u sredu disciplina distanca, a u četvrtak sprint. Lokalni klubovi Zvezda i Zlatibor bili su najuspješniji u mlađim kategorijama. Najvredniji rezultat ostvario je Đorđe Paunović, koji je postao seniorski prvak Srbije. Uslovi su bili odlični, staza je dobro pripremljena, svi su zadovoljni, malo nam ovo vreme, ali zimsko vreme. Pogodu je bolje ovako nego da je kiša neka. I rezultati su bili odlični, što kao favoriti su bili prvi, oni koje smo očekivali. I djeca su se dosta trudila da naprave dobre rezultate. Zlatibor je prepoznatljiva destinacija za nordijsko skijanje u Srbiji, a prema rečima predsjednika Smučarskog kluba Zlatibor Darka Đurovića, u planu je izgradnja savremenog smučarskog i biatlon centra na Tić polju. Ono što mi želimo da uradimo ispred lokalne samouprave i ispred Smučarskog kluba Zlatibor je da napravimo
svetski centar za smučarsko trčanje i biatlon centar koji će biti centar za održavanje međunarodnih takmičanja Svetske skijaške federacije i biatlon asocijacije. Tako da nadamo se da ćemo u Tić polju u narednih 2-3 godine imati sređenu biatlon stazu sa strelištem i da će na taj način biatlon sport u Srbiji i smučarsko trčanje doživjeti renesansu i da ćemo biti najjači centar za nordijske sportove u celoj Srbiji. Prvenstvom Srbije završena je zimska takmičarska sezona na Zlatiboru što se tiče nordijskog skijanja i ukoliko ne bude promjena, naredna takmičenja organizacije lokalnih klubova bi trebalo da se održe na proleće sa ski rolkama. A poslije trka prvenstva Srbije, Anja Ilić je na pretposljednjoj trci Balkan Kupa u Rumuniji zadržala prvo mjesto u generalnom plasmanu osvajanjem dva druga mjesta. A sljedeće trke Balkan Kupa vozit će se u Turskoj od 26. do 28. marta, čime će se ovo takmičenje i završiti. Karate klub Rujno se na prvenstvu Karate Saveza Uže Srbije u Čačku takmičio sa 13 članova koji su osvojili 7 medalja. U disciplini kate srebro je osvojila Vanja Mičić, a bronze Nikolina Todorović, Dragan Ćirović, Đurđa Marić i Neda Škodrić. A u disciplini kumite do srebra je stigao Vuk Milosavljević, a do bronze Jovana Ćimović. Pored osvajača medalja nastup su imali Manja Radibratović, Una Stakić, Milovan Bošković, Anja Milosavljević, Miloš Novaković i Nikola Brašanac. Sljedećeg vikenda sve kvalifikovane takmičare očekuje nastup na prvenstvu Srbije u Smederevu, koji će se odvijati u kategoriji kata 19. marta i borbi 20. marta. Drugi avantura kup u skijanju za učenike osnovnih škola održan je na Zlatiboru u organizaciji škola uz učešće 137 dece. Jaka zima obezbedila je dobre uslove za održavanje skijaških takmičenja, pa je tako u Avantura parku organizovana trka za decu od 1. do 8. razreda osnovne škole. Staza je bila dobro pripremljena i adekvatno uređena, a takmičari su bili raspoređeni na 4 uzrasne kategorije. Nakon dobrih vožnji dosta uzbuđenja donelo je sabiranje vremena i čekanja na proglašenje pobednika. Najbolja vremena i pobjede ostvarili su Iskra Veljović, Andrej Vranešević, Zona Stojanović, Lazar Smiljanić, Andreja Vranešević, Aleksa Veljović, Sanja Gledović, Sergej Nešić, Lena Jeremić i Mićo Udovičić. Od samih učesnika je bilo zanimljivo čuti koliko oni zapravo i vole sneg. Si mi voliš sneg? Da. Šta ti je, kakva je bila danas trka večeras? Bona! Je bila teška? Nije. Reci mi, jel jedva čekaš zimu da bi skijala? Ili više voliš leto? Više volim zimu. Pa bitno je da slušate instruktore koje imate. A reci mi, kakva je bila trka, kakva je bila staza večeras? Pa bila je dobra. Zašto ti voliš skijanje? Zašto voliš snijeg? Pa volim da bi skijala. Pa da čučiš dobro i ruke napred stavljaš. Ovako površaju, ovako skrećeš kad hoćeš, malo potikteš jednu doku kad hoćeš da skreneš i nema problema. Super, a reci mi, jel ti voliš zimu, voliš sneg? Volim zimu, volim i sneg, volim doko skijanje. Jel ti draža zima ili leto? Pa... sad ja to nestavim, zima i leto su dobri, pa više zimu, a u leto koje prasliće imam sve široda. Reci mi šta je najvažnije u skijanju, šta je najbitnije da se nauči? Da se skoncentrisam na stazu i da držiš ravnu težu. Reci mi kakva je bila trka večeras, kakva je bila staza, kako si zadovoljna, kako si ti odvozila? Ja sam prvi put ovdje na trci. I na početku mi se staza činila mnogo teškom i strmom, ali onda kad sam se popela gore, kad sam počela da skijam, shvatila sam da uopšte nije toliko strašno. Takmičenje je okupilo 137 mladih skijaša sa Zlatibora iz Čajetine, iz Šljivovice, Mačkata i Užica, koji su počeli da skijaju kako u školi kroz redovnu nastavu, na privatnim časovima ili u svojim klubovima gdje treniraju. Očekujemo sljedeće godine i narednih godina također ovoliki broj djece, takmičara i još bolje rezultate kako bi sutra mogli da idu dalje na takmičenja samostalno. Mi smo ovo vrstili, ovo skijanje je u našem nastavnom
planu i programu. Znači, mi ga sprovodimo i gledamo da ga sprovodimo svake godine kad to vremenski uslovi dozvoljavaju. I ove godine, hvala Bogu, ne oskudevamo sa snijegom, ima ga u dovoljnim količinama još od januara mjeseca, tako da smo ovu godinu, ovu sezonu iskoristili onako maksimalno što se toga tiče. Ovo je bila druga trka za osnovce u Avantura parku posle godine pauze zbog koronavirusa, a plan je da takmičenje postane tradicija. U vikendu pred nama odigraće se sljedeće utakmice u sportskoj dvorani u Čajetini. U petak od 20 časova odbojkaški klub Zlatibor i odbojkaški klub Smeč 5. U subotu od 10 časova mlađi pionijeri košarkaškog kluba Zlatibor i basket Mladost Prijepolje. U subotu od 12 časova mlađe pionirke odbojkaškog kluba Zlatibor protiv Sloge 031 iz Požege. A u subotu od 18:30 sastaju se košarkaši Zlatibora i Sloge. To je bilo sve što smo pripremili za ovo izdanje sportskog pregleda. Vidimo se ponovo za 7 dana.